Ovog jutra imamo priliku da ugostimo najbolje. U pitanju su bijeljinski džudisti. Sa nama je Vera Pavličević, bronzana na prvenstvu Balkana za starije pionirke u Grčkoj. Dobro jutro. Dobro jutro. Zatim još jedna mlada dama, Teodora Trivković, šampionka Republike Srpske, BiH i Balkana za kadetkinje na održanom prvenstvu u Turskoj. Dobro jutro i tebi. Dobro jutro. I naravno ništa bez trenera, prvog čovjeka u timu, Vladimir Đokić, trener judo kluba Panter Bijeljina. Dobro jutro i hvala što ste došli. Dobro jutro. Zaista uspješna godina za vama. Ako se ne varam, gospodine Đokiću, da li se i vi slažete? Evo, čitam neke vaše aktivnosti. Samo u prošloj godini imali ste 17 reprezentativaca koji su predstavljali Republiku Srpsku BiH na prestižnim takmičenjima. Koliko je to bilo teško organizovati sve? Pa ovo je prošla godina jedna od najuspješnijih godina za naš klub. Iza toga stoji jedan veliki rad, trud, svakodnevno treniranje, veliki broj takmičenja, pređenih kilometara. Stvarno teško je nabrojati, vratiti se sve unazad, ali eto, nastupili smo na preko 40 takmičenja kako u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, tako i u Evropi. Nastupili smo na prvenstvu svijeta, balkanskim prvenstvima, gdje smo osvojili 6 balkanskih medalja za naš klub. Učestvovali smo na velikim broju kampova. Organizovali smo međunarodni turnir Trofej Pantera u Bijeljini, koji je već postao tradicionalni i okuplja u našem gradu preko 15 država. Također prvenstvo Bosne i Hercegovine za seniore i poletarce. To je nešto ukratko. Svakako smo među najboljim klubovima u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Imamo najbolju školu judoa, također i sve uzrasne kategorije. Dobro, ali naš klub broji veliki broj članova, preko 100 članova, iz tog filtera se izvuku ovako uspješni takmičari. Najbolji, poput da. Vere i Teodore, je li tako? Da. Evo, moram da pitam Veru, bronza, ali sija kao zlato, koliko je bilo teško stići do takvih rezultata i uopšte do te medalje koja stoji trenutno oko tvoga vrata? A bilo je teško, ali za toga stoji dosta treninga, svakodnevni treniranje. Kad su bile pripreme, imali smo i po više treninga na dan i tako dobijemo uspjeh. Zašto judo? Recimo, mi se uvijek često novinari pitamo kada vidimo žensku populaciju u sportovima koji su onako usmjereni ka borilačkim vještinama, zašto taj sport? Pa krenula sam prvenstveno zbog prijatelja i zbog društva, onda sam kasnije dobila veliku ljubav prema tome. Da, kakav je to sport? Je li grup? Ne? Ne. Ne. Koja je negdje osnovna odlika judoa? Osim te snage i vještine? Dobra koncentracija? Šta vas uče treneri? Pa da morate biti strpljivi malo, je li tako? Ne može naprečati se rezultati. To će nam potvrditi i Teodora, šampionka Republike Srpske. Koliko imaš godina, Teodora? 15. 15 godina je već šampion. I kakav je osjećaj biti na terenu? I kakvi su protivnici? Jesu li ljuti? Pa jesu. Uh-huh. Zahtjevne su, dosta teže i iskusnije. Ali eto, da. Pobjedi se. I kakav je osjećaj kada donosite titulu u svoj grad? Pa, veoma dobar. Veoma dobar. Ponosni ste na njih? Imate i razlog? Naravno, mnogo su ponosni na naše takmičare. Teodora i još par takmičara nastupili su na prvenstvu svijeta za kadete u Sarajevu. Mi nismo od njih imali neka velika očekivanja, pošto je to bilo neko prvo takmičenje za njih, neko veće. Dobro. Ispostavilo se da je to baš bilo dobro takmičenje, da malo osjete tu vrstu pritiska, dvoranu, same takmičare. Tako da sama Teodora iznenadila i sebe, i mene, i klub u Turskoj, gdje je postala prvakinja. Mi bi bili zadovoljni da je uopšte osvojila medalju, jer je ona ulazna godina kadetkinja u prepunoj sali u Turskoj. Ona je pobjedila jednu Turkinju koja je mnogo starija, iskusnija i crni pojas jednim efektnim bacanjem, tako da utišala je svu publiku. Da. A to potvrđuje negdje onu narodnu izreku: tiha voda brega roni. One jako djeluju stidljivo, sramežljivo, ali su ljuti protivnici na terenu i pravi heroji. Vi ih najbolje poznajete. Kada se desi ta promjena u njihovom ponašanju? Prosto ovako su pomalo i stidne djevojčice, a na terenu zaista pokažu svu svoju snagu i vještinu. Svakodnevno se dešavaju te promjene.
pogotovo ja vidim to kao trener od samog njihovog odrastanja, kad tek dođu da treniraju 6. i 7. godine. Mi smo u klubu i više od trenera, pa do adolescencije, puberteta, tako da imamo mi tu milion nekih razgovora, prepreka osim sportskih. Da, nije to samo sport, je li tako? To psihologije, i pripreme rad. I tako da. Dalje. I šta nekad, nekad i ne ide, nekad i ne idu rezultati, dobro, nekad se desi ali to je život. Povrede, tako da. Da. Ali šta vas je zadržalo upravo u ovom sportu? Koliko je to godina? Evo recimo, reći nam Teodora, koliko je to godina treniranja judoa i otkud uopšte ta ideja? Čuli smo Vera. Vera kaže da je društvo otprilike glavni, uslovno rečeno, krivac što je ušla u ovaj sport. Pa isto tako, kao, pošto smo nas dvije zajedno krenule treniramo. Zbog društva smo krenule. Pa eto, treniram 5.5 godina i najviše sam ostala zbog društva. No, zanimljivo mi se, njima budiramo zajedno na takmičenja, upoznajemo novo društvo i tako. Kako je reagovala tvoja okolina, porodica? Imaš li podršku s njihove strane? Imam. Naravno, uvijek. Da. Bez toga nigdje. Da. Tako? Da. I kada bi recimo nekome preporučili Judo klub Panter, zašto bi trebao da postane vaš član, u stvari član vaše porodice? Zato što je to jedna velika, da kažem, porodica prije svega. I organizujemo jako zanimljive i trening, imamo i kako se vidi prijateljstva i druženje i svega. Promocija zdravog života? Da. Zasigurno i to. Ono što bi negdje vas pitala, gospodine Đokiću, pokrenuli ste akciju nabavke klubskog kombija koja je još u toku. Zašto je važan taj kombi? Pretpostavljam da vam je to negdje osnova za dalja putovanja i turnire. Pa da, mi godišnje idemo na 40 takmičenja, trenutno se snalazimo, nemamo sredstva, pa onda sa 5-6 auta putujemo na takmičenja, što nam to iziskuje dodatna sredstva. Roditelji moraju da potroše taj dan, tako da taj kombi bi riješio nama dosta pitanja. Lakše bi nam bilo ići na takmičenja, pa nadam se da ćemo uspjeti skupiti ta sredstva da nabavimo kombi. Ima li donatora, jel se javljaju? Naravno. Naravno, ima uvijek. Pored toga, što smo mi sportski klub, mi smo i humanitarni ljudi. Našim jednim članovima smo šampionima također koji su gostovali u vašoj televiziji. Organizacija Srbi za Srbije je donirala 50.000 maraka. Također još jednoj našoj porodici prije godinu dana izgorila je kuća. Također u vrlo kratkom periodu, za 10-15 dana, svi su se organizovali i uspjeli da saniramo te stvari. A što se tiče džuda, morat ću se nadovezati na njih dvije. Naravno. UNESCO je proglasio džudo za najkorisniji sport za razvoj djece. I svi doktori i dosta doktora iz grada Bijeljine preporuče djeci da dođu da treniraju džudo zbog pravilnog rasta, razvoja, držanja tijela, sprečavanja svih deformiteta. Da. Mislim da su naši gledaoci čuli više nego dovoljno zašto treba izabrati judo kao sport i judo klub Panter. Zato što osim tih sportskih vještina, mladi ljudi će na tom mjestu da nauče i kako da pokažu svoju humanost, budu dobri ljudi, dobri prijatelji i to druženje svakako će im upotpuniti sliku odrastanja i mladosti. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu što ste bili naši gosti ovog jutra. Hvala vam.